U narednim minutama govorimo o rukometu. Konkretno kolega Haris Kudalić. Sarajevo će ponovo biti domaćin jednog od najkvalitetnijih razvojnih rukometnih turnira za mlade rukometne nade iz Bosne i Hercegovine. Opširnije u narednim minutama. Harise? Tako je, Amra, kako si rekla. Sarajevo je ponovo domaćin 9. međunarodnog rukometnog turnira za dječake i djevojčice koji počinje već sutra. U nastavku razgovaramo sa PR-om ovog turnira. Dejan je sa nama, Dejan Radović. Dejane, prije svega dobro večer i dobro došao u naš program. Dobro večer i vama i gledateljima pored malih ekrana. Kako smo rekli, ovo 9. međunarodni turnir, više od igre, rukometni turnir. Očekuje nas ponovo u Sarajevu. Sarajevo je domaćin. Rekli smo od sutra počinje, trajeće do 15. septembra. Šta možemo reći? Da li je sve spremno za ovaj spektakl za dječake i djevojčice? Pa evo, ispred udruženja Profesija Spiritus, koje već 9. godinu uspješno organizuje međunarodni rukometni turnir za mlade rukometaše i rukometašce, mogu samo da kažem da nam je velika čast i zadovoljstvo da ćemo ugostiti veliki broj ekipa iz regiona u muškoj i ženskoj kategoriji. I evo, dobro ste rekli, dva vikenda su pred nama jednog dobrog omladinskog rukometa i ja se nadam da su sve ekipe poželjele da dođu u Sarajevo nakon godinu dana koja je brzo prošla. Mi kao organizacija smo evo, već se pripremili i iskreno jedva čekamo da krene turnir. Turnir će početi sutra. Igra se u dvije dvorane hotela Hills i veliki broj ekipa iz regiona je uzeo učešće. Imamo u muškoj kategoriji 14 ekipa, u ženskoj je 16 ekipa i mogu slobodno da kažem da će zaista ljubitelji rukometa u Sarajevu uživati u omladinskom rukometu regionalnih ekipa koji će učestvovati na turniru. Evo, očekuje nas takmičenje u tri kategorije za muškarce i dvije kategorije za djevojčice, ali tako? Da, pa i ove godine se turnir igra u tri kategorije, to su pioniri, kadeti i mlađi juniori. Ekipe nam dolaze iz zemalja regiona, to su Slovenija, Hrvatska, Srbija i Crna Gora. Dolaze nam baš uspješne ekipe iz svojih selekcija i država koje igraju završnicu svojih prvenstava ili su osvajači omladinskog kupa. Tako da ja se nadam da će sve ekipe imati priliku da odmjere snage sa svojim vršnjacima na kvalitetnom nivou, to jeste da odmjere svoj kvalitet sa drugim ekipama, to jeste ekipama sa kojima nemaju često priliku da igraju. Mi ćemo evo, kao organizacija i kao grad Sarajevo ugostiti ekipe, rekao sam, poput Partizana iz Beograda, Partizana iz Tivta, Gorenja iz Slovenije, ekipa iz Hrvatske, ne znam, iz Bosne i Hercegovine, tu su Bosna visoko rukometni klub Sedmerac iz Sarajeva, zatim Konjuh, Zrinski iz Mostara. Smatram da bosansko-hercegovački rukomet zaslužuje mjesto na našem turniru i da se zaista dobro radi u omladinskim pogonima i tim ekipama treba da se pruži prilika da odmjere snage sa vršnjacima iz regiona, jer te ekipe možda nemaju često priliku da igraju utakmice sa tim ekipama i evo, imali smo priliku gledati našu omladinsku reprezentaciju koja je osvojila prvo mjesto na prestižnom turniru i kvalifikovala se dalje na evropsko prvenstvo. Tim mladim rukometašima treba da se pruži prilika i ovaj turnir i jeste mjesto i susreta, druženja, prijateljstva i prvenstveno da se odigra turnir na najbolji mogući način da prođe bez ikakvih povreda. Kada govorimo o turniru više od igre, možemo spomenuti, on zaista ima 9. godinu za redom, može se reći da već ima i svoju tradiciju, ali veliki broj rukometaša, više rukometaša kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz cijelog regiona, posjetili su ga, bili su njegovi prijatelji i partneri. Pa da, mislim, mi kao organizacija prethodnih godina smo dovodili ekipe kao što su Vardar iz Makedonije, Metalurg također, ne znam, Crvena zvijezda, Zagreb, Celje, sve su to vrhunske ekipe koje odlično rade kako u omladinskim, tako i naravno i seniorskim ekipama i igraju vrhunske evropske kupove. Kao organizacija smo također imali i vrhunske rukometaše koji su bili promotori turnira kao što su Ivano Balić, zatim Petar Metličić, Pepe Manaskov iz Makedonije, Jasmin Mrkonja, ne znam, Edin Tahirović, Eni Tahirović, zatim
bilo još tu ekipa promotora Vladimir Petić, na primjer, koji je bio vrhunski rukometaš Srbije. Dosta poznati rukometaša su bili promotori, a što se tiče same igre, veliki broj mladih rukometaša je igrao na našem turniru koji su danas poznati rukometaši i zaista nam je drago da smo imali priliku da imamo priliku da ugostimo i te klubove, naravno, i te mlade rukometaše koji su sigurno ponijeli lijepe uspomene iz Sarajeva i sa našeg turnira. Evo, spomenuli ste na početku, turnir će igrati naredna dva vikenda. Kako će biti podijeljeno, kada će igrati, koje kategorije? Pa evo, rekao sam malo prije, turnir počinje sutra, to jest petak u 14 časova i trajaće do nedelje. To je prvi dio turnira, odnosno muški dio turnira, a ženski dio turnira počinje naredni vikend gdje nam dolazi 16 ekipa iz regiona i zaista mogu slobodno da kažem da se radi o najmasovnijem ženskom rukometnom turniru u kategorijama pionira i kadetkinja i smatram da ženski rukomet zaslužuje posebnu pažnju kako omladinskom razvojnom rukometu i da kanton Sarajevo i grad Sarajevo treba da podrži ženski rukomet, jer smatram da kaskamo malo za regionom po pitanju ženskog sporta i mada ima potencijala, ali naravno bez podrške ne možete ništa dalje napraviti. Mi evo kao organizacija smo se potrudili da na turnir pozovemo i dovedemo vrhunske ekipe koje će odnijeti snage sa našim ekipama kako iz Sarajeva, tako i iz Bosne i Hercegovine i zaista nam je drago da evo sve ekipe omladinskog rukometa će imati priliku da se pokaže u našem turniru, prvenstveno govorim za kanton Sarajevo, a onda i šire. Evo, kada govorimo o razvoju rukometa u Bosni i Hercegovini, pogotovo ko u omladinskom pogonu, kakva je tu situacija, kako je zapravo popularnost ima rukomet u našoj zemlji? Pa mi kao organizacija, prvenstveno onako kad pričamo sa rukometnim kolektivima, dobijamo istu informaciju, da nažalost nemaju podršku, nemaju infrastrukturnu podršku, to jeste uslova za treniranje, nemaju financijsku podršku koja je neophodna za razvoj mladih sportista, prvenstveno sad u ovom slučaju rukometa i smatram da veliki broj naših privatnih kompanija koje ostvaruju ogromnu dobit bi trebale da podrže omladinski razvojni sport, u ovom slučaju pričamo o rukometu, jer vratit će se to opet kako našoj društvenoj zajednici, tako naravno i državi, jer ulaganje u mlade može da se pokaže pozitivnim i evo, kogod je počeo da se bavi sa tim, bilo je rezultata i na kraju svi država ubere plodove, naravno po pitanju promocije sporta, da li evropskog, svjetskog takmičenja, olimpijade i tako dalje. Mi kao organizacija, evo, mislim, sami smo svi ovih godina uz, naravno, podršku institucija, prvenstveno kantonalnog ministarstva kulture i sporta i federalnog ministarstva kulture i sporta, ali je neophodna i podrška privatnog sektora koja izostaje, jer, nažalost, ove kompanije koje bi mogle da podrže omladinski sport, kako klubove, tako i ovaj vid turnira, jednostavno ne vide neki vid promocije kroz to, a dok u regionu to je sasvim normalna praksa gdje uspješne kompanije stanu iza sportskih omladinskih projekata, podrže, jer nije ovo jednostavno organizovati dovesti veliki broj rukometaša, nije bitno fudbalera, košarkaša, da li u Sarajevo, Tuzlu, Zenicu, Mostar, znamo mi dobro kao organizacija kroz što prolazimo, a samim tim evo i upoznati smo kroz klubove da zaista nemaju podršku privatnog sektora, jer nažalost, evo rekao sam malo prije, ljudi ne vide vid promocije kroz to, što je po meni onako pogubno. Evo, za sami kraj još jedno pitanje, nije vezano za turnir, već ste vi sami spomenuli našu rukometnu selekciju koja je osvojila Evropsko prvenstvo B divizije. Koliko je zapravo važno da ta selekcija ostane zajedno, koliko je važno da se ulaže u tu selekciju, jer po rezultatu koju su stvarili možemo reći da imaju potencijal. Pa imaju ogroman potencijal. Ti momci su se skupili, ja mislim, sasvim slučajno, pa je bilo i neki kritika na njihovo okupljanje i odigrali su prvi turnir, onako bile loše. Međutim, opet ja kažem, to je sve na individualnoj osnovi. Ljudi iz Mostara i iz Živinica uspjeli su da naprave jedan dobar kolektiv od te reprezentacije, jednu suštinu tih mladih rukometaša koji su iznijeli dobar teret na takvom turniru. To nije to neki slab turnir, to je vrhunske su reprezentacije na takvom turniru koji su naše mladi rukometaši osvojili bez jednog poraza.
to nije mala stvar i za takve momke treba da se izdvoje i sredstva i ulaganja i treba da se često skupljaju, da im se omoguće pripreme, druženje i da idu na međunarodne turnire kako bi što bolje svoju i igru usmjerili ka ostvarivanju što boljih rezultata, jer samo na taj način možemo doći do cilja, a to je da seniorski sport egzistira na vrhunskom nivou, jer nemamo mladi sportista, nemamo promjene generacija brzo. Na primjer, nama sportisti izlaze iz reprezentacije sa 40-38 godina. To je u današnjem sportu nerealno. Dejane, hvala vam puno što je izdvojili vrijeme. Govor za program televizije Sarajevo i svakako želim vam puno sreće u organizaciji turnira. Hvala vam.